Darija Kisić-Tepavčević je izjavila da je neophodno striktno poštovanje mere koje se odnose na izbjegavanje okupljanja. Marijan Ivanuša je rekao da je Srbija relativno blizu zatvaranja zbog pogoršavanja epidemiološke situacije. Uhapšen je PĐ-19 zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela razbojništvo i razbojnička krađa. Evropa se nalazi pod žestokim talasom virusa korona, brojke se ne spuštaju, stižu samo tragične vesti o broju preminulih. Od danas pa u narednih 10 dana na snazi će biti nove mere vlade Srbije donete radi sprečavanja širenja virusa korona. Na putu za koloniju u Ripnju u šumi iza broja 90 pronađen je ljudski skelet koji je slučajno ugledao prolaznik koji je šetao psa.